Što sam i najavila, muzički segment na samom kraju jutarnjeg programa. Aleksandra Paladin, pomoćnik direktora muzičke produkcije RTS-a, je naša gošća, odnosno domaćin, moja koleginica. Aleksandra, dobro jutro, dobro nam došli. Bolje vas našla, dobro jutro. I ovo je prvi put u jednoj novoj ulozi, dakle ispred muzičke produkcije RTS-a kao zamenice izvršnog direktora. Međutim, 25 godina iskustva, znači mnogo radnje i radi i saradnje i sa simfonijskim orkestrom i sa horom i big bandom RTS. I šta ste zatekli? Da čujem prvo vaše emocije. Ovo je posao, umetnost, emocije, muzika ide jedno s drugo. A meni se čini da sam nekako zaokružila svoj put delovanja, dakle od muzičkog urednika i autora emisije koja se bavi aktualnim događajima iz sveta umetničke muzike, da dođem do muzičke produkcije sa kojom sarađujem više od dve decenije na različite načine i kao autor tekstova za brošuru i kao voditelj programa i kao neko koji učestvovao u njihovim promotivnim kampanjama. Tako da, evo, došla sam, napravila, da kažem, taj jedan novi korak, misleći da sva ta svoja iskustva i medijska, a i ono sve što sam uspela da upoznam u muzičkoj produkciji, ansambli, ljudi, način kako oni funkcionišu i dišu, ali i divnu publiku koncerata koja dolazi na koncerte iz svih ansambala. Mislim da je to zaista jedan novi početak, tako da se veoma radujem što se nalazim na toj poziciji. I ja bih baš želela da krenem od tih rezultata, a to su prepune sale na koncertima, zadovoljna publika, mnoštvo koncerata, reći ćete nam planove za ovu godinu, ali najpre da kažemo kako ste ušli, odnosno muzička produkcija RTS u ovu 2024. godinu. Ušli smo sa mnogo lepih želja, upravo ponešeni tom dobrom energijom prethodne godine koja je zaista maestralno završena. Pre svega Big Band je bio u svojoj 75. godini jubileja i svi se još uvek sećamo tog sjajnog koncerta koji je bio na samom kraju godine, koji je bio posvećen Dušku Gojkoviću, ali sećamo se i koncerta na kojem je maestro Bojan Suđić uz Simona Trpčevskog nastupio u sali Kolačeve zadužbine, prepuni koncerti, pune sale, dobre kritike, sve to nešto što nosi upravo tu jako dobru energiju i na taj način su formirane i nove sezone koje su objavljene na samom početku godine i slobodno mogu da kažem dve atraktivne sezone, ništa manje ne možemo da uradimo nego da one budu još bolje nego što je bila prethodna muzička godina. Big Band svakako jeste izašao iz godine jubileja, ali sa sjajnim utiskom i negde i njihovim sjajnim osjećanjima. Često su bili gosti ovde u okviru jutarnjeg programa, tako da očekujemo da se to tako nastavi. Što se tiče simfonijskog orkestra, bio je najavljen jedan spektakularan koncert, međutim on je odložen prosto za publiku koja je to očekivala, koja je znala o čemu se radi, da kažemo šta se desilo. Da, slobodno mogu da kažem svetski poznato ime, pijanista Denis Macujev, koji je očekivan sa velikom pažnjom na koncertu sa simfonijskim orkestrom, otkazao je svoj koncert iz zdravstvenih razloga, prosto i ovi virus i ova situacija ne mogu ni najveći izvođače da na neki način zaobiđu. Taj koncert je bio planiran za sutra, ali odložen je za 3. april. Tako da koristim ovu priliku da svoje našoj publici koja je kupila karte za koncert kažem da će za 3. april važiti ulaznice koje su kupili, a oni kojima taj datum ne odgovara moći će da vrate ulaznice. Tako da još malo strpljenja i Denis Macujev koji će svirati čuveni drugi koncert Sergeja Rahmanjinova. To je nešto što je zaista dobar, možemo da kažemo i taj atraktivan početak sa novim solistom. No početak neće biti tada, mi sledeći koncert simfonijskog orkestra zakazan je već za 3. februar kada će sa horom RTS-a izvesti Lazarovo obretenije, to je koncertno izvođenje opere Miroljuba Ranđelovića Rasinskog. I ono na što smo ponosni, to jeste upravo ta saradnja različitih ansambala muzičke produkcije, nekako je najprirodnije to budu hor i orkestar, ali mnogi projekti, to se može videti u okviru sezona, uključuju i zajedničke koncerte hora i Narodnog orkestra, Big Band sa horom i sa našim najmlađim ansamblima, Dečijim horom i horom Kolibri, tako da zaista bit će ovo jedna divna sezona. Ono što možemo da shvatimo sada, kako bi rekli, neki gust raspored, kakav je bio i prethodne godine, međutim, svi smo negde zaista ponosni na muzičku produkciju Radio Televizije Srbije, ne samo da se radi mnogo, nego na najbolji mogući način se predstavlja to što radi, da ponovim još jednom, nailazi na divan odjek kod publike, uvek su
sale pune, uvek su koncerti lepo ispraćeni i prokomentarisani. Šta je još važno za muzičku produkciju Radio Televizije Srbije, što vi želite sada da podelite sa nama, da istaknete, a možda da ne otkrijemo nešto što ne bi trebalo pre vremena? Da, u modeliranju svojih sezona i ansambla muzičke produkcije prate aktuelne trendove, da kažemo, svetskih ansambala tog tipa. Mi ćemo obeležiti, kao i svetska muzička javnost, godišnjicu Pučinija. Također ćemo se setiti i velikana srpske muzike ove godine, to je kompozitor Enrico Josif. Premijerno ćemo izvesti i dela i drugih srpskih kompozitora, jer to je negde naša i obaveza. Takođe, bit ćemo deo obeležavanja stogodišnjice Radio Beograda na brojnim koncertima koji će biti upriličeni tim povodom. Simfonijski orkestar će pratiti najbolje finaliste već čuvenog međunarodnog takmičenja muzičke omladine. I to su samo, da kažemo, neki od momenata koji su izdvojeni iz ove sezone koja će biti bogata, koja će predstaviti mnoge mlade izvođače koji grade svoje karijere već vrlo uspešno na inostranim koncertnim podijumima i nekako je možda, da kažemo, taj dobar simbol bio i prvi koncert koji je održala muzička produkcija ove godine. To je koncert koji je bio 16. januara kada je sa horom RTS, sa horom koji ove godine obeležava 85 godina postojanja, dakle zaista velika tradicija horskog pevanja, nastupio mladi dirigent koji evo već neko vreme sa nama, Hadžijatkov Milutinović, izvodići Opelo Svetislava Božića, dakle mladost, domaća dela, sjajna izvođenja. Na neki način bit će to, da kažemo, dobra pozivnica za sve sezone ansambala muzičke produkcije. Mnoštvo događaja, sadržaja, nova energija, evo koju vi donosite i puno entuzijazma u saradnji sa našom muzičkom produkcijom. Hvala što ste nam sve to predstavili. Imam još jedno malo pitanje, možda je onako lično, kako je sarađivati sa muzičarima iz naše produkcije? To je velika predivno, porodica. Velika porodica, baš tako, predivno je. Ja s radošću idem na posao, zato što to nije posao, živjeti, odnosno raditi u muzičkoj produkciji, to znači živjeti jedan poseban život, mogli bi da kažem da to postaje moj novi stil života. Mogli bismo da pričamo još dugo o tome, o muzici i umetnosti i lepim nastupima. Biće prilike, hvala veliko što ste bili gošće, odnosno domaćin jutarnjeg programa u muzičkom segmentu. Videćemo se opet uskoro. Vama, poštovani gledoci, hvala što ste i ovo jutro proveli sa nama. Ja vam želim prijatan i lep ostatak dana i doviđenja.